nekadašnji strateg Partizana. Imao je samo 29 godina kada je prvi put predvodio Rad, a Nikola Mitić u ovom momentu ima 32 godine. Međutim, nije njemu ništa nepoznato to što radi u Voždovcu, pošto je već neko vreme bio u stručnom štabu Marka Savića. Prošlo je 10 sekundi, a TSC je već zapretio. Miloš Pantović je šutirao. Vraća loptu nazad Miloš Pantović. Odlična dijagonala Stojića. Tamo je Milosaljević. Vlalukin. Jovanović, nije loš centar što stiže ovde Petrović. Pavlilić pokazuje da će biti gol out. Gledamo još jedan put taj napad TSC. Posle solidnog početka i udarca već posle desetak sekundi, ipak nešto mirniji tempo. Mogao bi odavde Nešković direktno na gol. Mihajlo Nešković je najbolji asistent Voždovca. Nešković. Pročitao je to Veljko Ilić. Do kraja sezone, ako ga, nadamo se, povrede Mimojđu, možda će stići i do jubilarnih 5-10 zvaničnih utakmica za aktuelnog vicešampiona Srbije. Napad ovde Ćirković, Đurđevića, dobar je pas, Jovanović. Jovanović i dalje je opasno, da vidimo zastavice dole, gol je postignut, ali na kraju zastavice ide gore. Ovaj pogodak Miloša Pantovića poništen je zbog ofsajda. Definitivno ofsajd. U Bačkoj Topoli ostaje 0-0. Đuričić pa Matić. Flemings. Flemings, dobri potezi. Odlična i reakcija je Veljka Ilića. Zbog njegove reakcije neće biti ni kornera. Stojić je ušao u sredinu, a ovo je bio sjajan potez Aleksandra Ćirkovića. Međutim, onda je pogrešio. Borbeni futboleri Voždovca. Dobri potezi Nikše Vujanovića, evo od juniora Flemingsa. Flemings, Nešković, odmah šutira. I ovo je novi udarac u okvir gola, novi Mihajla Neškovića. Nikša Vujanović i Mihajlo Nešković kraj lopte. Mnogi bi rekli da je neophodno samo prebaciti živi zid i biti dovoljno precizan. Vujanović prebacio i prečku. Vlalukin. Pantović. Stojić. Dobar prijem Saša Jovanovića. Zastavica ostala dole. Jovanović. Pantović. Stići će ovo. Ide centar šut. Ovo je šansa. Vulić. Primio loptu. Vulić i dalje. Vulić. Gol. Vodi TSC. Možda uz malo sreće. Neprimetni Vulić do onog žutog kartona koji je dobio. Sada postiže i gol. TSC vodi od 41. minuta 1-0 protiv Voždovca. Sačekat ćemo nekoliko trenutaka da vidimo da li je tu bilo sve čisto. Pre svega ciljem na onaj prvi pas ka Saši Jovanoviću. Ovde nije bilo ofsajda, jeste lopta zakačila nekoga na putu do mreže. Vulić je prihvatio loptu. Možda to u prvom momentu nije delovalo kao najbolja odluka jer je možda mogao iz prve da šutira. Ali kada igrač da gol, onda je sve nebitno što je postojalo kao opcija. Jeste lopta ovde promenila i tekako pravac. Josip Ćalušić se vratio treninzima. U konkurenciji za tim je opet i Mateja Đorđević. Ovo je sada dobar pas ka Ćirkoviću koji je vrlo brz. Ćirković, zalama Ćirković, 2-0! Kako se snašao Ćirković i neće slaviti gol protiv bivšeg kluba. Voždovac se vrlo dobro držao, čak imao i više šuteva od rivala. Možda i opasnije situacije, ali onda snalažljivost Miloša Vulića i ovi sjajni potezi Aleksandra Ćirkovića donose prednost od 2-0 izabranicima Žarka Lazetića.
Za Voždovac brani Katić, četvorku odbrani Đuričić, Lukić, Savić, Đurđević, vezni red Matić, Miletić, Nješković i ofanziva Vujanović, Flemings i Kolarević. Rizikovao je malo Katić, ali očigledno da je znao šta radi. Katić sada je promašio loptu, Pantović pokušava odmah, Pantović. Možda je i on prenaglio. A korner će za goste izvesti kao i obično Mihajlo Nešković. Evo i simpatizera tima iz Zaplanjske ulice. Ide ovde centar šut, evo prilike. Novi udarac u okvir gola. Mislim da je Nikola Đuričić pokušao glavom. Ili se lopta čak od ramena Ivana Milosavljevića odbila. I jedan i drugi su imali 10 golova, Ćirković sada 11, Burmaz neće popravljati golgeterski učinak pošto je potpisao za Rapid iz Bukurešta početkom ove godine. Evo sada dobrog napada Voždovca. Na kraju pokušaj glavom Nikše Vujanovića. Flemings za Vujanovića. Radin. Pantović. Evo nešto više prostora za domaći tim. Milosavljević. Shvatio je Ćirković gde će se lopta odbiti. Proigrava ovde Petrovića. Matić je takođe tu. Jovanović. Jedan šut iz okreta. RSC je već i ranije matematički obezbedio minimum treće mesto pred ulazak u play-off, pošto je razlika, dakle, između TSC i Čukaričkog, kao i Vojvodine, 10 bodova, ali ona bi mogla da bude i 13. Da vidimo može li ovde domaćini do trećeg gola, ako nema ofsajda, Jovanović, ništa. Podignuta zastavica na kraju. Pronašao pukotinu odbrani Voždovca, da je Saša Jovanović postigao gol, utisak je da bi bio priznat. Samim time ostaje veća žal. Đuričić. Zalama ovde je Kolarević. Đuričić. Milosavljević za trenutak, Nešković se bori, Đuričić povratna, vrlo lepo. Ostaje 2-0 nakon udarca Matije Mitrovića. Nešković ovde je veoma snalažljiv bio i brzo razmišljao. Đuričić primetio slobodnog saigrača i to Matiju Mitrovića. Dobri potezi Đurđevića. Odličan odbrani Radin. Odbila se ovde lopta do Neškovića. Nešković. Kolarević. Priključuje se toj akciji. Đuričić. Nešković. Nešković. Malo da ovo preseče Đakovac. Ali lopta svakako za TSC. Đakovac, video je Radin, ali će sam Đakovac na kraju pomalo sebično. Pa ćemo ovo biti prva utakmica u 2024. u kojoj se jeste upisao u listu strelaca, ali ne dva puta. Ukupno 11 golova sada je postigao Ćirković, a ovde umalo TSC, treći na utakmici sa Voždovcem. Probao je Nemanja Stojić. Centar šut Petra Stanića. Nije bilo ofsajda. Ističe četvrti minut nadoknade. I to je to u Bačkoj Topoli. TSC je ostvario 16. prvenstvenu pobedu u utakmici 27. kola Mozart Bet Super Lige Srbije i to golovima Miloša Vulića u 41. i Aleksandra Ćirkovića u 44. minutu.